Dobroveče. Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Ministar unutrašnjih poslova Češke Vit Rakušan objavio je danas da je policija identifikovala svih 14 žrtava pucnjave u Pragu, gde je u četvrtak 24-godišnji student otvorio vatru na Fakultetu umetnosti Karlovog univerziteta. Među ranjenima je i troje stranih državljana, dodao je ministar na konferenciji za novinare, napominjući da je to bila najgora masovna pucnjava u češkoj istoriji. Vlasti su upozorile da bi broj poginulih mogao da poraste. Petar Matejček, direktor regionalnog štaba policije u Pragu, rekao je da se napadač ubio na balkonu zgrade univerziteta kada su mu policajci prišli. Preživelima će biti ponuđena psihološka pomoć. Među povređenima troje stranih je državljana. Građani su prikupili 102.000 evra za pomoć porodicama ubijenih i ranjenih. Sutra će u Češkoj biti dan žalosti. Potpredsednik vlade i ministar finansija Siniša Mali izjavio je danas da je odbor direktora MMF-a potvrdio drugu reviziju aranžmana za Srbijom i kao najeminentnija finansijska institucija u svetu u svom izveštaju naveo da je srpska ekonomija potpuno stabilna, snažna i da i dalje raste. Ovo je jedna lepa, važna i velika vest za građane Srbije. Kraj godine je, uprkos svim izazovima, uprkos ogromnoj svetskoj krizi, MMF, ne Aleksandar Vučić, ne Siniša Mali, nego upravo najvažnija, najeminentnija finansijska institucija na svetu je izdala izveštaj da smo potpuno stabilni, da nam je ekonomija potpuno stabilna, da smo snažni, da smo jaki i da rastemo uprkos svim problemima u svetu, rekao je ministar. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa posebnim javnim tužilaštvom za visokotehnološki kriminal Višeg javnog tužilaštva u Beogradu u nastavku akcije identifikovali su i pronašli 14-godišnjaka i 15-godišnjaka iz Beograda za koje se sumnja da su putem jedne gaming platforme naručivali slanje poruka preteće sadržine obrazovnim institucijama koje pohađaju na teritoriji Beograda o navodno postavljenim eksplozivnim napravama, čime su ugrozili bezbednost većeg broja dece i građana. Sumnja se da su maloletnici iz Beograda u posebno kreiranoj grupi na toj gaming platformi od maloletnih lica koja su ranije u akciji policije identifikovana kao pošiljaoci preko 80 elektronskih poruka o navodno postavljenim eksplozivnim napravama u obrazovnim i drugim institucijama na teritoriji Srbije i regiona zahtevali slanje pretnji, dok su istovremeno na platformi razmenjivali iskustva o način zaštite anonimnosti na internetu. Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je konkurs za upis 1100 budućih policajaca koji traje do 29. decembra. Polaznici će pohađati Centar za osnovnu policijsku obuku. Biće primljeno 550 policajaca, 300 polaznika za saobraćajnog policajca i 250 graničnih policajaca. Oni će raditi u Beogradu, ali u još 26 policijskih uprava širom Srbije, a za policijsku upravu Sremska Mitrovica otvoreno je 47 radnih mesta, od kojih 7 policijskih službenika opšte nadležnosti, 10 saobraćajnih policajaca i 30 graničnih policajaca. Major policije Miroslav Janković, komandir policijske ispostave Stara Pazova, objasnio je da pravo učešća na konkursu imaju državljani Republike Srbije od 18 do 24 godine, odnosno 27 ukoliko su završili studije na Kriminalističko-policijskoj akademiji, da ispunjavaju određene fizičke, psihološke i zdravstvene kriterijume i da poseduju vozačku dozvolu B kategorije ili da je započeo obuku. Prijavljivanje se vrši jednostavno odlaskom u policijsku ispostavu u Staroj i Novoj Pazovi. O potrebnoj dokumentaciji kandidati se mogu informisati i na zvaničnom sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova, a nakon podnošenja komisija će razmatrati prijave te vršiti rangiranje prema definisanim pravilima. Obuka koja traje godinu dana biće realizovana u Centru za policijsku obuku u Sremskoj Kamenici, a konkurs je otvoren do 29. decembra. Udruženje za zaštitu životinja Foksi i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović održali su konstruktivan sastanak usled inicijative pomenutog udruženja da se dočak nove godine, kao i one pravoslavne, održi bez tradicionalnog vatrometa.
Radinović je ovaj predlog prihvatio te je najavio da će novac koji je bio namenjen u te svrhe biti iskorišćen za kupovinu paketića za najmlađe sugrađane. Odluka da se odustane od vatrometa doneta je sa ciljem da se očuva mir i dobrobit životinja, ali i da se pokaže solidarnost prema porodicama sa decom sa smetnjama u razvoju koje bi buka vatrometa mogla uznemiriti. Predsednik Đorđe Radinović izrazio je zadovoljstvo zbog postignutog dogovora, naglašavajući važnost humanosti i solidarnosti tokom praznične sezone. Takođe, apelujemo na sve sugrađane koji planiraju korišćenje pirotehničkih sredstava da imaju na umu da sa svakom zapaljenom petardom mogu prvenstveno da ugroze, uznemire ili povrede sebe i svoje bližnje, a potom i starije sugrađane, decu, bebe i svakako životinje. O tome koliko je pirotehnika opasna govori i podatak da su u periodu od 2020. do 2022. godine pirotehničkim sredstvima povređene 52 osobe, od kojih su njih 27 deca, odnosno maloletna lica. Predškolska ustanova Poletarac u pozorišnoj sali organizovala je danas humanitarnu akciju sa ciljem da se pomogne porodici Brkić iz Stare Pazove, čija je kuća nedavno stradala u velikom požaru. Vaspitači su izveli predstavu Lepotica i zver. Odazvao se veliki broj dece, roditelja i sugrađana koji su pokazali humanost na delu. Iz Poletarca su se zahvalili svima koji su učestvovali u organizaciji, a naročito ljudima dobre volje koji su pomogli da se prikupe neophodna sredstva. U kući porodice Brkić 19. decembra izbio je požar. Ova šestočlana porodica trenutno živi i spava u jednoj sobi. Svaki vid pomoći je dobrodošao. Garderoba, hrana, igračke, građevinski materijali. Broj telefona za sve informacije od oca Branislava Brkića je 063-311-101. Broj računa na koji možete da uplatite sredstva za pomoć porodici je 150-800-100-5724-177-58, a račun je od majke Snežane Brkić. Ukoliko ste u mogućnosti, možete pomoći tako što ćete stvari odneti u osnovnu školu Boško Palkovljević-Pinki u Staroj Pazovi. Kulturno-umetničko društvo Branko Marković iz Surduka organizuje svoj tradicionalni godišnji koncert koji se realizuje već 28 godina. Na koncertu će publika imati priliku da uživa u raznolikom programu koji obuhvata folklorne igre, pesme i muziku karakteristične za ovaj kraj. Plesovi i pesme iz različitih krajeva Srbije će oživeti na sceni donoseći vam deo bogate kulturne baštine. Decembar je mesec kada se sumiraju svi napori i rad koji su uloženi tokom čitave godine, a iz ovog društva ističu da su zadovoljni kako je 2023. protekla, te se nadaju istom i u narednoj godini. Koncert je zakazan za subotu 23. decembar od 19 časova, a ulaznice se prodaju po cijeni od 300 dinara. Odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove u okviru 12. kola Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije dočekaće na svom terenu ekipu Vojvodine iz Novog Sada. Staropazovačka ekipa nakon 11 odigranih utakmica zauzima 11. mesto na tabeli sa samo 2 pobede i 9 poraza, dok se njihov sutrašnji rival nalazi na 5. mestu tabele. Ovaj duel zakazan je za 23. decembar od 19 časova. Prvog dana vikenda pretežno oblačno i vetrovito. Na jugozapadu uglavnom suvo, u ostalim krajevima mestimično sa kišom, a na planinama sa snegom. Najniža jutarnja temperatura od minus 2 do 6, najviša dnevna od 8 do 18 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno večer.